Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina nabina Muhammedi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja ne znam koliko, mi, koliko nam koristi baš da se fokusiramo na te detalje oko malo možda preaka riječ, kažemo, raspada islamske zajednice ali možemo kazati nekog dogo, da je to bio neki dogovorni razlaz obzirom da je u jednom trenutku došlo do raspada države i društva. I imate u, u, u povijesti, se može dogoditi da se država raspadne, administracija ili neki politički trenutni politički ustroj, ali zajednica, odnosno društvo, ostanu kompaktni. U, u slučaju bivše Jugoslavije došlo je do raspada ovog dvoga države i društva, a to je jedno, to je ovisno jedno o drugom. U, u tom slučaju, u trenutku kada više država nije bila, država koja je objedinjavala društvo, dakle držala društvo na okupu, onda a, oni segmenti društva koji su a, se osjećali organiziranije ili neovisnije od državnih jasala ili državne kontrole, a, ti segmenti društva su se u postkomunističkom doba brže a, organizirali i ljudi su se njima obraćali. Tako je, to je bio slučaj sa crkvama i sa vjerskim zajednicama. Pa je tako i islamska zajednica u to u taj proces ušla na način da se više nije mogla održati na nivou države Jugoslavije, već je kako su se republike odvajale i, i dobivale nezavisnost i islamska zajednica se je na taj način organizirala po tom nastalom stanju državnih nezavisnih republika. Pošto je Sarajevo od odlaska ili ukidanja institucije šehul islama u Istanbulu i dolaskom Austro-Ugarske koja je Uh, uspostavila i omogućila da se uspostavi Ulema i Međlis 1882. godine na čelu sa Reis Ulemom, što je bila neka vrsta surogata za državu Bošnjacima. Taj uh, uh, trenutak ili taj događaj povijesni uh, uspostave Ulema i Međlisa na čelu sa Reis Ulemom On jeste imao poznačanje u vjersku duhovnu komponentu, ali on je bio politički čin. Dakle, to je... A šta to znači? To znači da je Austro-Ugarska zavela jedan, jedno pravilo u Bosni da se bošnjaci nacionalno ili etnički se organiziraju kao vjerska zajednica na čelu sa Rej budući da osmanska caravina ili porta nije uh, omogućila da Bosna postane nezavisna država hm, dok je to postala Crna Gora i Srbija posebno sa Berlinskim kongresom Tako da su bošnjaci u organizacijalnom smislu i duhovno i politički bili okupljeni oko institucije Rej Suleme. Rej Suleme je imao tu dvojaku funkciju ili dvojaku ulogu. Bio je duhovni a, a, autoritet, ali istovremeno je i politički okupljao bošnjake oko islamske zajednice i nacionalno praktično i kulturno. Jer nije, nije su postale druge institucije koje su, koje su mogle servirati potrebe nacionalne, kulturno i političke bošnjaka. Ta institucija je, je institucija Ulema Međlisa, odnosno Rejs Uleme, je e, legit, e, legitimna bila samo u Sarajevu e, sa tom a, podrškom menšure koja je poslata iz Istanbula, a koju mi nikad nismo vidjeli a, napismeno. Mi imamo samo a, a, taj, tu usmenu predaju da je menšurom a ustanovljeno, odnosno potvrđeno ono što je Austro-Ugrska već uradila. E, pokušaj da se dođe do tog dokumenta, te menšure, nije do sada uspio. E, vidit ćemo hoće li, hoće li to u buduće uspjeti. E, vidite sada. Dakle, e, sve ono što je bilo za vreme Jugoslavije, u organizacijnom smislu kao islamska zajednica, od jedan puta je preko noći prestalo da važi. I mi smo se zapravo vratili na neki početak. U smislu da su ovdje u Sarajevu mudri ljudi, tada, ovaj, zatečeni agresijom i drugim problemima, nakon Slovenije, pa Hrvatske... Pa naravno, Kosovo je bilo, Albanci su na Kosovu imali te svoje pobune protiv sistema bivše Jugoslavije prije nego što je počela ova disolucija Jugoslavije sa invazijom na Sloveniju, JNA, zatim Hrvatsku preko Vukovara i onda poslije toga Bosne i Hercegovine gdje su Srbija i Crna Gora se udružile u taj zajednički zločinački poduhvat protiv Republike Bosne i Hercegovine koji je rezultirao genocidom nad Bošnjacima kao što je poznato. E, e, u tim, tim takvim okolnostima Sarajevo je e, odlučilo da se vrati ta autentičnost institucije Ulema i Međulisa u smislu da svi oni koji i dalje osjećaju da žele da bude sastavni dio tog programa ili te organizacije mogu ostati. no Budući da je Makedonija već išla koracima neovisnosti, Kosovo je i za vrijeme Jugoslavije su jug je bio uh, jako udalj, udaljen od Sarajeva. Nije, nije tu bila neka blisko i zbog jezika i zbog drugih stvari. E, zbog toga uh, pitanje uh, institucije Rejsu na principu Lema Međlisa iz 1882. godine se, je, se uh, praktično reduciralo uh, na područje Bosne i Hercegovine i Sanđaka kao domovinskog prostora Bošnjaka i a, Hrvatske gdje su Bošnjaci a, u vjerskom smislu bili brojniji od ostalih u bivšoj Jugoslaviji kao što su Albanci i drugi, zatim Sloveniji i naravno Crna Gora je umeđu vremenu, iako su tu Bošnjaci dominantni, i ako ne dominantni, a ono bar 50-50 su u procentu da imaju zajedničku zajednicu islamske zajednice. Umeđu vremenu i Crna Gora je na čelu sa Demir Efendijom se samostalila kao islamska zajednica, iako to ja mislim da je to napravljena greška sa Crnom Gorom zato što Crna Gora je najbliža obzirom na Sanđak koji je obzirom da je Crna Gora u Sanđaku ne, ne obratno nije Sanđak u Crnoj Gori nego je Crna Gora u Sanđaku Južnom i da Sjeverni Sanđak i Južni Sanđak čini jednu cijelinu a to su Bošnjaci onda je prirodno bilo da Crna Gora ostane u sastavu islamske zajednice i formalno i administrativno i zbog jezika i zbog svega drugog. Međutim, to je propušteno u, u tom prvom, a onda poslije toga se više nije moglo ništa to mijenjati. Tako da je islamska zajednica uh, u, zavri, u 1993. godini, uh, preciznije u aprilu, je obnovila, odnosno vratila taj suverenitet institucije Rej Sulema u, u svoje dorište. Sanđak je u tome slijedio doslovno Sarajevo i tu nikad nije bilo sporno. I naravno nije bilo jednostavno kad se jedan ustaljeni sistem urušava, podizati drugi sistem koji još ko, ko, koji nije bio jasan onima koji su ga trebali uspostavljati, a posebno još u okolnostima agresije i opsade Sarajeva 1993. 4. i 5. godine. Dakle, to su bili jako teški uvjeti pod kojima se sve to moralo i misliti i uh, uh, koordinirati i uspostavljati i podsjećati na kako je to bilo jer, jer je već to ta ova generacija je zaboravila već kako je to izgledalo prije Jugoslavije, prije komunizma a tijelo se obnoviti to što je bilo nekada i znamo da je to ipak funkcioniralo. Tako da možemo kazati da Ustav koji je, koji je važio tada u okolnostima Vivše Jugoslavije, koji je redikovan na, u, u, u mnogome, Međutim, on nije ipak mogao zadovoljiti sada nove izazove s kojima smo mi suočavali, tako da je moral, da se morao pisati novi ustav i morala se uspostaviti nova organizacija u kojoj, je, ja bih rekao, su nađito došli do, izrađa, do izražaja muftije, odnosno uredi muftija kojima smo mi dali da imaju velika ovlaštenja, ja bih rekao. Ča u mom mandatu to mogu da kažem da sam ja prenio dio ovlaštenja iz menšure na muftije kroz Muraselu gdje smo htjeli da jačanjem tih stubova islamske zajednice kroz ličnost muftije jačamo zapravo taj utjecaj koji se mogao postići iz centrale Sarajeva preko muftija glavnih imama i mama i tako dalje. I onda je naravno taj naš odnos islamske zajednice prema vlasti je uvijek bio u interesu funkcioniranja islamske zajednice i u interesu muslimana, da tako kažem. Teško je, teško je procijeniti da li se je uvijek u tome nalazila prava mjera. Nekad je politika se koristila i zloupotrebljavala poziciju vjere, odnosno islamske zajednice, a nekada je islamska zajednica opet koristila politiku i državne institucije za korist svog programa. Ali ta simbioza politike i vjere, odnosno države, islamske zajednice, ona se nikad nije mogla izbjeći i nikad se neće moći izbjeći. Ona će uvijek biti u tom nekom odnosu. Ovisi sve o ljudima koji obnašaju i politiku i vjeru kakva će kvalitet tog odnosa biti ali se on ne može nikako izbjeći. U tim, tim takvim okolnostima mi u Sarajevu smo shvatili da moramo jačati poziciju Sarajeva, poziciju Bosne i Hercegovine i biti otvoreni prema svim islamskim zajednicama na Balkanu, Ja sam jako puno uložio energije da dođe do jednog, ja bih rekao, vijeća muftija na nivou Balkana, a posebno je tu bila važna uloga Kosova, odnosno tada Ređep Boje koji je bio kosovski muftija. I mi smo čak bili napisali i dokumentat pod pokroviteljstvom rabite da to uradimo i ja sam sugerirao da bi dobio podršku s Kosova da Kosovo bude sjedište tog našeg da da jer jer čini mi se da su ovi naša vraća na jugu su uvijek imali neku podozro podoz, podozro podozrenje u smislu da je Sarajevo predominantno i da i da oni oni nisu dovoljno zastupljeni još i u bivšoj Jugoslaviji da bi se to izbjeglo mi smo predložili da da to da Priština bude sjedište toga ako ne Priština onda Skopje međutim u, u trenutku kada smo to trebali završiti kad je gotovo bilo Ređe Boja je jednostavno povukao se iz tog procesa Tako da je to je, nije prošlo i muslimani na Valkane su ostali svak sebi u smislu da nemamo jedne krovne organizacije islamske zajednice gdje bi se formalno sastajali bar godišnje da razmijenimo mišljenja, iskustva i da naravno osjetimo sve straho, da, da zajednički dijelimo sve strahove i sve nade koje su nam zajedničke na Balkanu i jugoistočnoj Evropi. Tako da je e, Bosna u tom nastojanju da bude, da pruži ruku, da, da, da se, da bude kako bi rekao inspirator. Zato nije nije uspjela i sad imamo stanje kako imamo sve zajednice na Balkanu su samostalne i one su postavljene po nacionalnom kriteriju radije nego po univerzalnom kriteriju islama kao ideje koja nam je zajednička i I, i, i duhovno, i teoretski, i praktično. Pazi, Sarajevo je 1993. 1994. 1995. godine bilo okupljeno svojim i zaokupljeno svojim pitanjima, tako da Sarajevo nije imalo viška ni vremena, ni energije da se bavi pitanjima koja su bila izvan Sarajeva, pogotovo Sanđak. I s druge strane, Sanđak nije, nije očekivao od Sarajeva, nego je Sanđak više bio uspjeren šta može pomoći Bosni u to vrijeme i to je, e, znate koliko je šehida i Sanđaka dalo svoje živote za odbranu Bosne, jer od toga je ovisilo i sudbina Sanđaka i Bosne. Dakle, to je, od jedan puta smo mi shvatili da je to jedan naš domovinski prostor Bošnjaka, Sanđak i Bosna i Hercegovina i to je, čini mi se, išlo brže nego što smo mi bili i svjesni nego što smo bili spremni da sve to tako prihvatimo. Ja bih rekao kad, kad se tiče procesa u Sanđaku, obzirom na raspad bivše Jugoslavije i islamske zajednice u tom kontekstu, ja bih i rekao da je kao i u svim drugim procesima najbitnije bilo koje osoba koja je bila u stanju da okupi oko sebe najveći broj bošnjaka i da povede islamsku zajednicu pravim putem. Ja, dakle, naravno, i uspostava institucije Rej Suleme koliko bi se moglo kazati da je, je uspostavljena radi muslimana, radi, radi toga da služi islamu i muslimanima. Ta institucija je uspostavljena ipak mnogo više da disciplinira, da disciplinira muslimane za svaki politički režim. Prvo sa Austro-Ugarsku, drugu poslije toga Staru Jugoslaviju, poslije toga za Titinu Jugoslaviju i naravno sada u novim okolnostima političko organiziranje Bošnjaka nije moglo ostaviti islamsku zajednicu na miru u smislu u Lemu jer se nije ni u Lema ponašala suvereno Uh, nego je i ulema tražila da bude us, pod nečim skutima jer nema se našto drugo osloniti nego na ono što ima pred sobom, a to je politička stranka, organiziranje, uh, onako kako jeste. I naravno, pošto je SDA uh, partija većinsko, bila većinska partija Bošnjaka, onda naravno da je ta simbioza i ta sinergija koja je bila između islamske zajednice bila svakome prirodna i nije uopće e, bilo sporno oko toga a, jer su i e, s, i druge crkve u u bivš u, u, u bivšoj Jugoslaviji i pravoslavna crkva katolička crkva su bile isto tako uključene u te takozvane demokratske procese nakon jednopartijskog sistema I one su imale svoje favorite, i pravoslavna crkva i katolička crkva i naravno islamska zajednica, jer je to jedino, jedina organizacija koja je imala svoja, svoju infrastrukturu sa kojom je raspolagala bilo koja politička stranka, posebno u Bošnjaka. I to je na početku bilo i prirodno i razumno i to je dobro funkcioniralo. Sve do otle dok nisu počeli da se ti interesi i apetiti da rastu iz politike prema islamskoj zajednici. A naravno onda ponekad i iz islamske zajednice prema politici da utječe na određene procese. Ja mislim da je tu je došlo do nesporazuma između dva koncepta koji su bio predstavljeni u dva lika. To je Muftija Zukurlić i Sulejman Ugljanin. I onda ovdje u ovom slučaju imamo taj tu kako bi rekao diskrepciju razliku, odnosno drastičnu razliku između muftije Zukrulića koji je dobro poznavao, bio upućen u politiku i Sulemana Ugljana koji nije bio upučen u vjeru. I onda je tu došlo do nesporazuma oko toga šta je, šta je validno u, u politici, odnosno šta je validno u vjeri. Naravno, politika pre, i za sebe ima vlast. Kako se kaže u Bosni, E, bolje je imati gram vlasti nego brdo pameti. Dakle, ta jedan gram vlasti e, može da da promijeni mnogo više nego brdo pameti e, mudrosti kod nekoga. E sad, e, Sulejman Ugljanin je imao tu taj, e, taj kako se zove, grumen ili e, vlasti u odnosu na ovu mudrost i pamet koju je imao Zukolić, muftija Zukolić, koja je smetala onda uh, u Slemanu ugljaninu i zato je on htio da iskoristi, da zloupotrijebi tu svoju vlast, to taj gram svoga vla, svoje vlasti i da putem tog grama vlasti zapravo počini brdo pameti u Leme i, i ostale intelektualaca koji su bili oko toga. Naravno, To negdje je prolazilo e, e, u, u muslimana, je li? E, jer Ulema nije je najčešće imala izbora. E, e, taj e, gram vlasti koji je sada je us, u svojim rukama držao Sulejman Ugljanin, on ga je ojačao i sa državnim institucijama Srbije. I, t, i se, tražila se pogodna ličnost koja će, da provodi ono što su oni zamislili sa islamskom zajednicom. I iako je podjela islamske zajednice do, došla mnogo kasnije kroz Zilkića, ali sjeme te podjele je zapravo bilo je već posijano raspadom bivše Jugoslavije jer su jer je vlast iz Beograda u koordinaciji sa vlastima u, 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 u Novom pazaru a, lovila a, imame, odnosno u Lemu, koja bi bila pogodna za njihov projekat. Naravno, a, s, ja mislim da je to velika sreća za Sanđak da, da je se Muammer Efendija Zukulić našao tu i da je on okupio e, ekipu oko sebe i e, Čini mi se nije ni on uvijek bio svjestan opasnosti te dok e, jer je Jerema je Amazukulić ne treba zaboraviti bio mlađi za 20 30 godina u to vrijeme znači je, već e, nije imao iskustvo ko što ovo sada ima e, i e, ne bih rekao da je da je tu bilo nekih grešaka nego e, e, čini mi se da u to vrijeme ni e, ni naj kako bi rekao, naj, da upotrebim jedan možda težak izraz, pokvareniji ljudi nisu mogli vjerovati da je moguće da tako jedna mal, malu zajednicu ima neko hrabrosti i pred Bogom i pred ljudima da je dijeli i da je predaje krvnicima koji čine, koji su počinili zločin na bošnjacima, politika, dakle krvnička politika iz Beograda da da diktira kako treba uspostaviti islamsku zajednicu i ko može biti ovaj odnosno služiti Beogradu u ime islama za njihove političke ciljeve dakle ni naj najpokvareniji bošnjak ja mislim da to nije mogo nikako ni zamisliti u svojoj glavi a onda kada je to ipak se dogodilo, onda je to bio šok za sve, uključujući i, i, i Muamera Efendiju Zukrlića. E, međutim, e, to, je, to je i njega probudilo, sva sreća da je Muftija Zukulić uspio da sa Džinđićem mu napravi univerzitet koji je i sad koji sada funkcionira i da je to zapravo preko tog univerziteta ja mislim da se je spasila čast i sloboda Bošnjaka u Sandžaku jer da ne, da ne imamo toga sada univerziteta znači da smo ostali, ostali samo na poziciji kapaciteta islamske zajednice u onom najužem smislu vjerskom, to bi, to bi jako ograničilo, ograničilo manevre bošnjacima da se aktualiziraju i dokažu ne samo u vjeri, već i u kulturi, umjetnosti, u drugim disciplinama koje svaka nacija treba. Prema tome, ja mislim da ovaj proces koji se dogodio, dogodio u Sanđaku, koliko god je on bolan i koliko je težak, jer nije, nije jednostavno živjeti, jeli, kad u jednoj sredini gdje su zapravo u porodici se podijelili, odnosno imaju svoje neke favorite i kad imate takve, u takvu lemu, da tako kažem, koja je spremna da kolaborira sa onima sa kojima od kojih mi moramo biti uvijek uh, na oprezu jer jednom kad su počinili genocid, a nisu jednom više puta, oni su spremni da to učine opet i šta treba još da nam se dogodi pa da shvatimo da moramo biti zajedno i da ne mogu oni uzeti nikoga uh, da, i, da im bude sluga za, i da se din prodaje za dinar tako jeftino. Dakle, to To je, to je ono što ja mislim da je u mojoj karijeri Reji Suleme bilo najteže da shvatim i najteže mi je to bilo uopće da procesoiram nekako u svojoj glavi i da nađem pravi odgovor ili da nađem svoj odgovor na to pitanje. Meni je u tom mom poslu olakšavala ta odlučnost Muamera Zukurlića muftije koji nije imao nikada dilemu oko toga to je jako važno kada dakle imate nekoga pred sobom koji ne, ne ne pokazuje ni jednu trunku sumnje ni ni dileme onda vam je lako donijeti odluku naravno da ni Sarajevo nije bilo imuno od tih uh, uh, mahalskih priča odnosno lažnih informacija odnosno uh, Beograd vrlo dobro je se izvježbao da se Bosna vlada kroz subverziju u smislu tajnog djelovanja i unošenja zabune, sumnje i ovaj u glave onih u Bosni koji su nažalost koji nisu zaštićeni od tog virusa koji se jako brzo širi i koji onda teško može, teško se uh, od tog virusa uh, oslobađaju uh, i čiste bošnjaci. Mm. Najuzbudljivija i najimpresivnija uh, posjeta, odnosno najimpresivniji doček kojeg sam ja doživio u obnašajući dužnost Rej Suleme je bilo u Novom pazaru. Naravno, to u sarajevski mediji, posebno ova federalna televizija, nije prenijela za, zato što oni to nisu mogli podnijeti, jer postoji jedna kvota da bošnjački provacija, tako da kažemo, ne smio imati e, više od 40% podrške bošnjaka. Ako pređe jedan, samo je, jedan, 41, odmah treba naći na načina da se to anulira, odnosno da se to smanji. A mi smo tada u Sanđaku imali 100% praktično tu podršku bošnjaka i to je bilo jako opasno za a, e, državnu za veliku srpsku politiku u Beogradu, koja je i za vrijeme rata, nažalost, imala svoje doušnike, odnosno svoje kolaborante u Sarajevu. Ne bih rekao samo iz, iz redova Bošnjaka, nego je uvijek bilo oni i Srba koji su jako bili bliski Bošnjacima i znali su da prenose, odnosno da djeluju iznutra kako bi urušavali to tu okrupnjavanje bošnjačkog liderskog i potencijala i kapaciteta. Ali u Sanđaku se ipak dogodilo, ja ne znam da li je to snimljeno, nadam se već da ćete mi nekad postati da vidim, a ja nisam imao priliku da to vidim. Daj, zaista, to je bilo nešto što je, što je i mene, ovaj, kako bih rekao, pa možda da kažem zbunilo, jer nisam ni ja znao da postoje ti bošnjaci i da, tako, i da postoje nešto tako da bošnjaci mogu izvesti. Dakle, u Bosni se takve stvari ne događaju. One su samo prilične Sanđaku, jer Sanđak je zadržao taj neki, ja bih rekao, herojski i junački klik, povik ili ili a, ostalo je negdje u u u svijesti a, s, a, u Bošnjaka u Sanđaku da a, moraju imati snažnog lidera, a da bi imali snažnog lidera, oni moraju biti ti koji će ga podržati, koji će mu dati snagu jer lider nije snažan sam po sebi on je snažan toliko koliko ima podršku a, a i naravno kada kada i on osjeti tu podršku onda on i, i on postaje snažan dakle e, to je ono ja mislim što nam se sada događa e, treba e, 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 osjećamo da da su nam trenutni lideri u politici i u vjeri ne bih rekao slabi, ali po standardima i po okolnostima u kojima mi živimo su nekako nejaki. A nejaki su zato što nemaju našu podršku. Jer, jer oni su u, nekom vrstu, u nekoj vrsti straha, ja bih rekao, a da bi se razbio taj od njih straha, oni moraju osjetiti da imaju našu podršku i da ih mi tu ohrabrimo. Ja mislim da je u ovom trenutku, a danas je 5. septembra 2017. godine, ja mislim da e, nije nikada bila tanja ta e, linija, odnosno e, tanja podrška liderima i da, da nikad lideri nisu bili to, tako udaljeni od onih koji treba da vode, kao što su i oni koji, koji treba da prihvate da ih se vodi su daleko od onih od koji bi trebali da, da im budu znak i, i, da, i, i da ih da im pokazuju put kojim treba da idu. Muftija je Zukrulić je ne, neobična pojava u Bošnjaka i nekad nekad on sam nije svjestan te svoje neobičnosti pa onda misli da svi ljudi tu njegovu neobičnost razumiju kao što i on razumije a ljudi to ne razumiju i onda ne zato što su oni kao imaju nešto protiv ja, Moftije Zuhruća, nego jednostavno nisu u stanju da razumiju tu njegovu snagu, energiju, neobičnost i tako dalje. I onda zbog te nesposobnosti da to razumiju, oni pokazuju neku vrstu nervoze, odnosno nisu, nisu mu bliski i ne, ne umiju kako da ga slijede. U tom, dakle, zbog toga je bilo onih koji su u Sarajevo i dolazilo je do mene, izražavali to svoju neku, a, ne bih rekao pobunu, ali neku vrstu sumničenja u smislu da li je to tako treba. I naravno da a, ja sam to primao, a, nisam to primao za, novo za gotovo, ali jesam provjeravao, odnosno na svoj način, kod muftije Zukrulića da vidim je li to tačno ili nije tačno. Tako da moj odlazak u, u, u Novi Pazar je bio prilika da to javno kažem Ova, više zato da čuju oni koji dolaze sa tim vijestima nego da bi to ja sada nešto da kazo muftimu Amir Zukoliću. Jer ja sam zaista u njega imao neograničeno povjerenje i nisam nikad sumnio u to ali e, e, smatrao sam da je i on toliko sazrio da on može da razumije zašto ja to tako radim i da to neće pokvariti tu našu relaciju koja je bila oduvijek vrlo iskrena, bratska, neposredna, otvorena, iskrena i nekad kritična, nekad kako bih rekao uzbudljiva, ali ona uvijek bila na kraju i draga i slatka i korisna